Ja sam Dragan Čelovski, skoro sam šef mlađe kategorije, odnosno koordinator za mlađe kategorije škole vaterpola. Škola vaterpola je oformljena u oktobru mesecu i mi smo tu prvi put sada, od kad klub postoji, uspeli da neka načela postavimo način rada. Škola vaterpola u svom sastavu ima 4 grupe, ima pripremnu vaterpolo grupu, ima predtakmičarsku grupu i ima 2 takmičarske grupe. To je od 2012. godišta do 2009. U te 4 grupe imamo između 70 i 100 dečaka i devojčica koji se bave vaterpolom, odnosno koji su usmereni ka vaterpolo sportu. Moramo napomenuti da u školi vaterpola, pored mene kao koordinator, radi još 6 trenera koji ima zaduženu po jednu grupu. U klubu sam od 1994. godine i od tada se uglavnom bavim mlađim kategorijama. Pre toga sam igrao u vaterpolo kluba Zorka od 85. ili 6. godine, znači nastupao sam za klub kao igrač. Posle osnivanja vaterpolo kluba Šabac nastavio sam karijeru tu, a ubrzo posle toga i postao jedan od trenera u klubu, koji je interesantno za priču. Naše generacije 85-86. godište su bili i drugi i treći u državi u staroj Jugoslaviji, što je veliki uspeh za ondašnje klubove. Mi smo se nalazili i kotirali u 5 klubova u državi, često u prva 3 mesta, znači to je Partizan Bečej Primorac ili Partizan Primorac Šabac. Tu smo se nalazili uvek u tih nekih prvih 4-5 mesta, što je za ondašnje uslove bilo i u taj mali klub veliki uspeh. Svi oni koji su zainteresovani da se bave vaterpolom mogu to da ostvare kroz obuke neplivača, prijavne obuke neplivača ili kroz akciju Grad Šabac bez neplivača. Oni koji su najinteresantniji za obuku su dečaci i devojčice od 6 do 7 godina. Od formiranja vaterpolo škole vrlo brzo smo stigli do nekih rezultata, naravno i ne znači ništa u ovom godištu, ali su ipak dobar postrek za naše dečake, a i buduće članove koji bi se bavili vaterpolom. Moramo napomenuti da nam je generacija 2009 na regionu i na nivou države uzela kup. Sad u novom ciklusu takmičenja 2009. godište je prošlo u finale države, to za koji dan očekujemo da odemo na takmičenje, ali ono što isto mora da se napomene, to su i naši dečaci 2010. koji su u prošlom ciklusu bili 4. za generaciju 2009, što je veoma interesantno, a sad na otvorenom državnom prvenstvu su napravili u svojoj grupi, porazili su sve protivnike i ostvarili prolaz na finale države i tu očekujemo da budu prvaci države. Još šta je interesantno za školu vaterpola, što nije svojstveno drugim klubovima, mada vidim da polako preuzimaju naš sistem rada, to je da se na bilo koja takmičenja, da li su regionalna, da li su državna, prijavljuju po 2, eventualno 3 ekipe. Mi smo karakteristični po tome što izlazimo sa 3 ekipe na sva takmičenja, kako regionalna, a bar sa 2 prolazimo na državna prvenstva, da li su polufinalna ili finala države.